Pratite Damaštatu uz muziku i poeziju. Vaš izbor je muzika Dejana Despića. Narodni muzej 14. juna u 20 časova. Umetnici Aleksandra Ivanović, Olivera Đurđević i Ivan Jagodić uvešće vas u ostvarenja Dejana Despića, inspirisana stihovima Dučića, Držića, Desanke Maksimović i Starog Japana. U Narodnom muzeju 14. juna u 20 časova. Osvojit će vas meditativna lirika Dejana Despića.